Vlada Republike Srpske utvrdila je po hitnom postupku prijedlog zakona o gradu Prnjavor. Najveće zasluge u cijelom procesu pripadaju privrednicima i građanima. Izjavio je načelnik opštine Darko Tomaš. Gospodin Tomaš je ovdje kod nas u studiju. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama i svim gledalcima Radio Televizije Republike Srpske. Evo na početku čestitke. Hvala. Sa vama smo razgovarali 26. decembra i tada smo akcenat tokom razgovora stavili upravo na priznanja i nagrade koje je dobila opština kao jedna među najotvorenijim, najtransparentnijim, kako se voli reći. Vi ste dobili priznanje, odnosno plaketu Evropski najnačelnik. Prnjavor se konstantno razvija. I je li dakle ovo očekivano status grada? Pa u meni je zadovoljstvo ako se to vidi i ono što ja vjerujem jeste da svako dobronamjeran ko danas prođe Prnjavorom, a ko je prolazio prije 10 godina, može zaista da svjedoči da se Prnjavor razvija, gradi, radi i ono što je suština jeste da je taj konstant, da je taj rast konstantan, odnosno da svake godine se dešavaju promjene na bolje. Ja sam, jedno od najvećih priznanja će svakako i biti ovo ako poslanici na Narodnoj skupštini Republike Srpske, a čini mi se 14. marta, usvoje zakon o gradu Prnjavoru i mislim da će to biti najveća satisfakcija i za građane i za privrednike. Ja jesam izjavio da oni jesu najzaslužniji za ovakav status i zaista je to tako. Svako onaj pojedinac koji je na bilo koji način doprinio razvoju naše lokalne zajednice učestvuje u ovom procesu, a kazat ću slobodno, ja sam ispred politike tu u ovom momentu da takve inicijative usmjerim, prepoznam i da, ajmo reći, u ime građana primim čestitke i od vas, ali kažem zaista oni jesu najzaslužniji i meni je čast biti načelnik opštine Prnjavor jer tamo zaista žive i rade vrijedni ljudi. Imate najgrađane, kako je to lijepo čuti kada kažete da ste ponosni na svoje sugrađane. E sad, šta će biti obaveza lokalne administracije? Pa evo ono što... Koje su to procedure? Iz iskustava drugih lokalnih zajednica koji su ovaj status dobili, ono što jeste činjenica prije svega da treba sve opštinske akte uskladiti sa promjenom naziva samog i ono što je, što smatram posebno da će biti važno jeste i vidim po drugim lokalnim zajednicama koji kažem ovaj status već imaju da jednostavno imaju lakšu mogućnost da priđu i nekim drugim fondovima gdje se da borave na mjestima gdje se govori o razvoju. Jednostavno, kad imate status grada, otvaraju se neke nove šanse, a ja mislim da su mi ove, kad govorimo o opštini, već odavno prevazišli i kažem u tom kontekstu, ako mjerimo ekonomske pokazatelje opštine Prnjavor i nekih drugih lokalnih zajednica i koji imaju status grada, mi smo mnogo superiorniji i iz tog razloga ja smatram da i Prnjavor zaslužuje ovaj status da dobije. E, hajde sad malo da govorimo o brojkama. Nerijetko nije zahvalno pričati o brojevima, ali meni se čini kada je riječ o Prnjavoru da je to vrlo zahvalno. Koliko trenutno, odnosno koliko grad broji stanovnika, ja sam već rekla grad, koliki su godišnji prihodi, koliko je privrednika registrovano na području Prnjavora? Pa evo, Prnjavor prema posljednjem popisu broji nekih nešto više od 35.000 stanovnika. Ono što krasi Prnjavor jeste da mi smatramo da blizu 10.000 naših sugrađana radi i boravi na privremenom radu u inostranstvu i taj dio maltene i nije ni obuhvaćen popisom. Ali Prnjavor značajno živi od tih ljudi, od prihoda koje oni ostvaruju tamo, a troše na području naše lokalne zajednice. I ono što posebno smatram važnim istaći jeste da je i Prnjavor bio u trendu i odlaska ljudi i slično, ali da to nije bilo ni blizu kako je bilo u nekim drugim lokalnim zajednicama. Naši podaci govore da je to prosječno godišnje bilo negdje do 200 ljudi, da je se smanjivao broj stanovnika, ali ono što je činjenica jeste da se i godišnje rodi oko 250. Ono što jeste bilo povećano u jednom momentu kad je bila koronavirus, veći broj smrtnih slučajeva nego što je možda bio ranije prosjek, ali ako govorimo u ciframa, znači privreda Prnjavora je 2020. godine ostvarila prihod negdje 730 miliona, 2021. milijardu i 27 miliona, što je bio skok za maltene 33% i nijedna druga lokalna zajednica u Republici Srpskoj nije imala taj rast prihoda. Nemamo još tačan podatak za 2022. godinu, ali moja su očekivanja i privrednika sa kojima sam razgovarao da bi ta brojka mogla ići čak i do milijardu i po.
To su rezultati kojima se maltene ni jedna druga lokalna zajednica ne može da pohvali. Mi imamo trenutno 7.528 zaposlenih ljudi, negdje oko 690 je samo na evidencijama Zavoda za zapošljavanje i često izjavim da danas nije teško pronaći radno mjesto u Prnjavoru. Ono što je činjenica jeste da su u tom kontekstu posljednjih godina rasle značajno i plate, da se značajno Prnjavor i stambeno izgrađuje, da je maltene nemoguće naći i stan da se kupi i sve to zahvaljujući dobroj privrednoj situaciji, kazat ću zaposlenosti ljudi koji tu rade. Tu ste me preduhitrili. Htjela sam da vas pitam, jesu li zaista tačni ti podaci da Prnjavor negdje, neću reći prednjače, ali je u samom vrhu po broju zaposlenih? Pa jeste, ako gledamo u odnosu na omjer radno sposobnog stanovništva, to je sigurno činjenica. Jedan od uslova za dobijanje statusa grada jeste, pored tog da spadate u red razvijenih lokalnih zajednica posljednje tri godine, jeste i stopa zaposlenosti. Ona mora biti veća od republičkog prosjeka. Republički prosjek je, evo, posljednji podatak koji imamo, 41,6%, odnosno 60, a u Prnjavoru je neki 47,12%, što znači skoro 6% poena više od republičkog prosjeka. I ono što sam uvjeren jeste da će tek u godinama koje su pred nama Prnjavor dobiti još više na značaju. Ono što je posebno uticalo na razvoj naše lokalne zajednice posljednjih godina jeste gradnja autoputa. Moja nemjerljiva zahvalnost i predsjedniku Republike i cijeloj vladi i svim ljudima koji su učestvovali u odlukama da Prnjavor dobije autoput, da dobije izlaz autoputa na nekih kilometar od centra grada. Mi smo tu u neposrednoj blizini zajedno, naravno, sa vladom Republike Srpske dobili od njih zemljište besplatno u vlasništvo. Mi smo to zemljište prometovali, osnovali poslovnu zonu. Tu ima negdje 120 hektara zemljišta. Ja mogu slobodno reći da mi skoro više nemamo slobodnog mjesta u toj poslovnoj zoni i zato sa argumentovano govorim da očekujem tek u narednom vremenu da će Prnjavor još više dobiti na značaju. Ono što smatram jeste da, kažem, jedan od problema u dugoročno može se javljati vezano za radnu snagu koja može da radi i u tom kontekstu neće mi zamjeriti kolege iz nekih drugih lokalnih zajednica, što ću reći da trenutno zajedno sa privrednicima i svojim saradnicima radimo na osmišljavanju jednog programa koji bi privukao ljude iz nekih drugih krajeva Republike Srpske ili Bosne i Hercegovine koji možda u svojim lokalnim zajednicama ne mogu naći zaposlenje, da ih privučemo. Opština će obezbijediti besplatnu zemlju za gradnju stambenih jedinica, privrednici će obezbijediti posao i da jednostavno ti ljudi uzmu ličnu kartu Prnjavora. Prnjavora, svaka vam čast. Moram da vas pitam za fabriku obuće kojoj je blokiran račun, to je sad negdje aktuelno ovih dana. Šta će biti s radnicima, odnosno kakva je sudbina firme? Pa evo, to prije svega moram razjasniti da nema veze sa lokalnom zajednicom. Da, ali imate li informaciju? Jer to nekad ljudi okreću, pa u tom smislu komentarišu. Ali naravno, ono što nam je stalo jeste za sudbinu tih 90 ljudi koji tamo rade. Ono jedino što jeste vezano za lokalnu zajednicu, da ta firma posluje kod nas u poslovnoj zoni. I u tom kontekstu ćemo mi morati da vidimo šta dalje, ali ono što je posebno važno, znači da, evo, ja ovom prilikom, pošto imam svakakvih informacija, možda ne bi bilo od mene profesionalno da ih ja iznosim na ovo mjesto, ali u smislu svakakvih informacija, da se svakakve stvari dešavale, ne u smislu same firme, nego u smislu nekih prenosa vlasništava od ranije i slično. Firma je iz Italije tu dugo vremena radila, u Prnjavoru bila u zakupu kod jednog biznismena, ali da ga ne imenujem, bio i politički aktivan. Čak su plaćale enormno visoke cijene zakupnine. U tom kontekstu su odlučili da naprave svoju novu firmu, jer bilo im je manje da plate ratu kredita nego što su plaćali zakup u ranijoj firmi. Oni tu već maltene 15. godina posluju u Prnjavoru. Ali sud u Italiji, onda i ovdje kod nas kasnije
donosio nekakve zaključke koje ja sam smatram da možda nisu, ne odgovaraju stvarnom stanju stvari i u tom kontekstu blokirao račune firmi pa su je rukovodstvo firme obustavilo trenutno posao. Ali što ću reći, da ja ne iznosim detalje u javnost, informacije koje ja imam jesu da se zaista na tom nivou, kažem, promjene vlasničke strukture svašta dešavalo i pozivam istražne organe i Republike Srpske da istraže do kraja ovu situaciju, a evo ja sam spreman da ja prvi budem svjedok koji će podijeliti informacije koje ja imam. Čak firma koja je blokirala firmu Veli, znači je u Prnjavoru u jednom momentu su kupovali zemljište za nekih 15.000 maraka, prodavali ga za 600.000, govorimo o privatnoj zemlji, to sigurno nisu bile transakcije koje su bile zakonite i u tom kontekstu, evo, kažem, pozivam sve istražne organe da ovo istraža, ja mogu biti prvi koji će iznijeti sve one detalje koje ja imam. Najmanje su krivi i rukovodstvo koje je tu vodilo firmu i radnici koji su radili, ali evo, u ovoj nesreći jedna od dobrih stvari jeste ova što su malo prije pominjali, zaista u Prnjavoru ima, može se naći radno mjesto i ja ću naredni dana razgovarati sa radnicima i, ajmo reći, pokušati biti spona između njih i nekih drugih poslodavaca ukoliko ocijenimo da ova firma neće raditi. Ali možda je to grubo što ću ovako reći, ali u današnjem svijetu kapitalizma normalne su stvari da se takve stvari, odnosno očekim, dešavaju se i takve stvari, ali kažem, tu smo da pomognemo i ljudima, a kažem, ono što vjerujem jeste da će možda i ova firma iznaći rješenje da nastavi poslovanje. Hvala vam, negdje sam vas pitala upravo to u ime tih, hajde, tako kažem, 90-ak radnika koji tu rade. Rekli ste svakako da jedna od prednosti dobijanja statusa grada jeste i ta dostupnost različitih fondova. Prnjavor je u prošloj godini za unapređenje poljoprivrede uložio značajna sredstva. Pretpostavljam da će se poljoprivrednicima otvoriti fondovi koji opet tretiraju poljoprivredu, da će biti i takvih projekata. Pa sigurno, nisam odgovorio na pitanje kad ste me pitali koliko ima privrednih subjekata. Jeste. Radi na području opštine, znači preko 1000 je pravnih lica, od tog broja negdje 200 je privrednih društava, 800 je preduzetnika. I ono što je važno napomenuti jeste da Prnjavor jeste izrazito poljoprivredno orijentisan kraj. Mi imamo negdje 2500 registrovanih poljoprivrednih proizvođača. Znači, opština izdvaja negdje oko 550.000 za podsticaje, ali je važno napomenuti da godišnje na području opštine Prnjavor od strane republičkih vlasti kroz podsticaj dođe blizu 4 miliona. Znači, u zbiru je to maltene više od 4,5 miliona, što zaista ne možemo reći ni da je malo. I u tom kontekstu mislim da poljoprivrednici na području opštine Prnjavor zaista, ajmo reći, prije svega od opštine imaju dobru saradnju i podršku, a kažem i od republičkih vlasti, ali tu smo zajedno sa njima. To je stvar koja se konstantno mijenja, gdje se novi problemi otvaraju. Evo, prošle godine je došlo i do poskupljenja određenih repromaterijala, goriva i slično, ali ono što mi je zadovoljstvo jeste da ljudi razumiju situaciju i da smo tu sa njima zajedno da ju rješamo. Jedna od najotvorenijih pitanja u ovoj oblasti koju očekujem da će ministar Minić zajedno s nama riješiti jeste pitanje zakupa, odnosno poljoprivrednog zemljišta. Mi smo stava da zemljište na području opštine Prnjavor prije svega mora biti dodijeljeno individualnim poljoprivrednim proizvođačima. Ono što ostane može biti dijeljeno i kroz koncesiju, naravno ako zadovoljimo sve potrebe individualnih poljoprivrednih proizvođača. Ja sam toliko pitanja pripremila. Nažalost, nemamo mnogo vremena, ali po mnogo čemu prednjačite u odnosu na ostale opštine i gradove. Evo, prvi ste u Srpskoj obezbedili parking kartice za dobrovoljne davaoce krvi, za one koji su dali krvi više od 20 puta. I to je zaista za svaku pohvalu. Zašto ste se odlučili? Pa evo ono što nastojim i ja i moji saradnici. Izvinjavam se da vam je motiv bio i više od onog da ti ljudi uštede novac. Naravno. Ono što zajedno sa saradnicima, kazat ću, svakodnevno razmišljamo, jeste za svaku kategoriju ljudi i slično da pokušamo obezbijeti određene benefite. Da li su to studenti, penzioneri, radnici, borci ili slično. I evo, razgovarajući sa ljudima iz Crvenog krsta opštine Prnjavor, oni su nam govorili o dobrovoljnim davaocima krvi, koliki broj ima takvih ljudi i da bi možda na neki način trebalo nagraditi njihovu humanost. I u tom kontekstu smo došli na ideju da
im damo kartice za besplatan parking do kraja života. I naravno ono što očekujemo da će svake godine neko novi biti taj koji će ostvariti, koji će dati krv više od 20 puta, tako da će i oni ostvariti takvo pravo. I jedina im je obaveza, ukoliko promijenu vozilo, da dođu kod lokalnu zajednicu da promijenu tablice u samom sistemu. A mi očekujemo da će vaš primjer slijediti i druge opštine i gradovi. Ja se nadam isto, neki su gradovi, kao što i Banja Luka, već to prihvatili. Pričali smo, odnosno planirala sam da pričamo o stipendiranju, da pričamo o pronatalitetnoj politici na lokalnom nivou, da pričamo o sportu, da pričamo i o kulturi. Nemamo vremena. Ono što želim samo još ovo na kraju da vas pitam, gdje vidite Prnjavor za 10, 20, 30 godina? Pa on neće biti neskroman ako kažem da ne možemo se možda porediti sa najvećim gradovima u Republici Srpskoj, ali odmah iza njih. Mi smo i sada tu, a vjerujem da će to biti zvanično tako predstavljeno. Ali ono što vidim svakako jeste da prije svega ovaj program, da dođu neki ljudi novi gdje ne mogu naći posao, da dođu u Prnjavor. Vidim da će broj stanovnika ostati najmanje onoliki koliki je danas. A ja mislim da je to u ovom vremenu uspjeh. Kad su migracije u cijeloj Evropi pa i svijetu veoma, veoma prisutne. Znači, naš cilj da zadržimo broj stanovnika koji je trenutno i da ga povećamo će znači samo da se ubrzano razvijamo i da je Prnjavor dobro mjesto za život, a ja sam uvjeren da jeste. Načelniče, hvala vam, pa da razgovaramo sa vama sljedeći put kao sa gradonačelnikom. Hvala vama.